Možete vi, gospodin Kučević, izvolite. Kao prvo, ostajem pri tezi da se radi o politički motivisanom progonu i politički montiranom postupku. O tome najbolje govore i same riječi specijalnog tužioca koji je početkom maja, ili mislim tokom maja, govorio kako određeni poslanici ne bi trebali da glasaju o tužilačkom zakonu zato što su u konfliktu interesa. Iako poslanik po Ustavu glasa i opredeljuje se po sobstvenom uvjerenju, ne postoje nikakve norme kao što postoje u zakonu o sprečavanju korupcije kad zna se koji javni funkcioneri odlučuju imaju konflikt interesa, on je na taj način želio da kaže da je on iznad naroda, da on treba da odredi sa svojom politički motivisanom optužnicom ko treba da glasa o zakonu, a ne da to kažu građani na izborima. Građani su na izborima 30. avgusta rekli ko treba da glasa u Skupštini i ko da vrši parlamentarnu funkciju i ne može to da prekroji i preinači, niti da odredi ko će umjesto njih da to radi i vrši tužilac sa politički motivisanom optužnicom ili optužnim predlogom ili zahtjevom da se vodi krivični postupak, kako god hoćete, zavisno od u kojoj smo fazi. Eto, to je slučaj kad se tužilaštvo stavi iznad principa narodne suverenosti. A pri tome znamo dobro i niko nema pravo da bude izuzet od primjene krivične sankcije. I dobro znamo da ovaj imunitet, ovaj procesni oblik imuniteta nije apsolutan. Kad prestane poslanički mandat, nastavlja se postupak protiv tog lica. I ono će biti krivično odgovorno i izloženo vođenju postupka kao i sva druga lica u Crnoj Gori. E, a mi imamo situaciju da se želi tužilac staviti u poziciju da on odredi ko će da glasa o kom zakonu. I zato mu i trebaju ti postupci da izloži šikani pojedine poslanike i da im kaže vi nemate pravo da glasate. Ili vi ne treba da glasate. E, to je politički motivisan postupak. A upravo zahvaljujući ovom slučaju je on izrekao taj sud i sam pokazao da želi politički progon i da diskvalifikuje nekoga u pogledu njegovog ustavnog prava da odlučuje o svakom zakonu koji je na dnevnom redu Skupštine. To kao prvo. Kao drugo, želim da ulazim u neka detaljna elaboriranja, ali ipak moram da kažem da su ovdje čule poruke da će bilo ko kad pokuša da blokira saobraćajnicu u znak protesta biti izložen krivičnom progonu. Pa neće biti tako. Imamo opštine gdje to nije bio slučaj. Nije bio slučaj. Dakle, sama ta vaša tvrdnja ne stoji i demantuje je praksa. Imamo slučajeve gdje su protesti bili, ne ulazim jesu li opravdani ili neopravdani, bili u vezi zdravstvenih mjera, pa nije bilo hapšenja. Možda je dobro što nije bilo. E, to je dakle jedna stvar. Imamo slučajeve, također, u mom gradu, blokiranje trgova, blokiranje skverova, pa se dešava da tužilaštvo 12. maja 2020. godine hapsi one koji se okupljaju, a 22. maja imamo slučaj da se vozi jednosmjernom ulicom u kontrasmjeru, da se blokiraju okupljanjem građana i skverovi i trg, da se izvoze automobili na trg gdje je to zabranjeno, pa nikom ništa. Niti da ih pita zašto se to radi, ni kako se to radi. I zbog čega se to radi. Niti se utvrđivala bilo kakva činjenica. Demonstrirana je sila da je jedna grupa iznad zakona. Pa gdje je tada tužilaštvo bilo? E, to je ta selektivnost, proizvoljnost. Dakle, kad odgovara politički, onda je u redu. Imamo i slučaj na Bogetićima. Građani imaju pravo da se okupljaju, da protestuju. Ja podržavam to. Ja ohrabrujem svakoga da koristi to pravo na okupljanje. Mi kao nova parlamentarna većina ne treba da koristimo
i u izvršnoj vlasti represivne organe da sputavamo pravo na okupljanje građana. Imaju pravo da protestuju. Da li se slažemo sa njima ili ne slažemo, to je drugo pitanje. A tada smo imali isto javne funkcionere, predsjednike odbora, direktora pojedinih firmi. U Nikšiću, nažalost, sada još nisu bili razriješeni, koji su organizovali taj protest, blokadu. I šta je bilo? Je li ko podigao optužnicu, pokrenuo krivični postupak, bilo šta? Ništa od toga. Gdje politički odgovara, imamo djelovanje protipravno, gdje ne odgovara, imamo pasivnost, imamo ćutanje. Ja sad opet kažem, ne želim da pretvaramo ovo u sudnicu, u raspravu koja će biti, siguran sam, i pred sudovima i pred tužilaštvom, a sad idu i reforme tužilaštva i sve će se u svakom slučaju će se utvrditi istina. I ovo. Nemamo mi pravo da zabranimo tužilaštvu da se bavi ovim slučajem. Kad istekne poslanički mandat, nastavlja se krivični postupak. I niko ne može biti iznad krivičnog zakona, ni poslanik. Ne može biti. Ali se samo štiti sprečavanje paralize jedne institucije. A to smo imali priliku da čujemo od tužioca kad kaže on nema pravo da glasa o tom i tom zakonu. Neću dalje da idem, opet kažem, jer nije sudnica. Pa da govorim sad o nelogičnostima, kaže se tamo iz ovog obrazloženja. Iz do sada prikupljenih dokaza u izviđaju i do sada sprovedeno istrazi kao iz odbrana drugih okrivljenih. Koristi se množina, iako koliko sam upoznat u tom slučaju, samo je jedan okrivljeni dao iskaz. Da ne govorimo o činjenici da nisu dužni i osumnjičeni da govore istinu, a i on je sam taj mijenjao iskaz. Pa da ne govorimo dalje koliko je istinit. Ali ako bih išao dalje, ovdje u to, kad je u pitanju to manipulativno korištenje množine, upao bih u ovu zamku o kojoj ste vi govorili, to je za neko drugo mjesto. Ali samo kažem da je ovo primjer i svjedočanstvo šta znači politički motivi sam postupak. I da se na ovaj način željelo zastrašiti svako mirno iskazivanje volje građana u smislu da se ne slažu sa političkom korupcijom u jednoj opštini. Sa prekrajanjem izborne volje tako što će se kupiti ili, ne znam na koji drugi način, pribaviti jedan odbornik. Zahvaljujem. Hvala. Samo.